Mladi iz Srbije okupljeni u inicijativi Mladih za ljudska prava iz Beograda godinama dolaze na Kapiju 25. maja da odaju počast ubijenoj tuzlanskoj mladosti. Inicijativa se bori za istinu, pravdu, odgovornost, jednakost, slobodu, demokratiju i mir. Maja Žilić iz inicijative za ljudska prava iz Beograda. Inicijativa mladih već unazad 10 godina dolazi u Tuzlu, baš na 25. maja kako bi zajedno obeležili ovaj zločin. Meni je lično prvi put, moje kolege su dolazili prethodnih godina i mislimo da je važno da pošaljemo poruku iz Srbije da nisu svi negatori, da ima drugih glasova i ljudi koji se suprotstavljaju tom narativu koji postoji. Kobnog 25. maja 1995. godine Hilmo Bučuk je na Kapiji izgubio kćerku Lejlu. Kaže da je veoma bitno da mladi istinu prenesu u svoj grad. U posjeti su grupa učenika, odnosno mladih ljudi, iz Srbije i Sarajeva i veoma mi je drago, već sam njima rekao što su tu, ali mi isto vremena žao što ih nije u većem broju, da čuju pravu istinu i da tu istinu mogu prenijeti u svoj grad, u svoju, odnosno u Srbiju. Malo ih je, ali evo, zamolio sam organizatora da buduće to bude veći broj, jer samo istinu možemo kazati šta se to desilo na Kapiji. Istovremeno sam im poručio da je jako tužno i žalosno što se pojedini mediji pa i pojedinci služe neistinama, negiranjem Kapije, lažima. Čak imamo u posljednje vrijeme dvije napisane knjige koje govore o tome da je u Tuzli maltene mi smo sami sebe ubili. Mogao sam i puno toga pričati, ali sam rekao samo dijelić onoga što bi oni trebali da prihvate i da znaju i da šire to dalje prema svojima drugovima, drugaricama i pozvao ih da dođu u Tuzlu i mimo 25. maja. Neka dođu, Tuzla je multietnički grad, Tuzla prihvata svakoga, da dođu u memorialni centar, da čuju, da dođu na aleju mladosti, da vide, da dođu na Kapiju. Prema tome, otvorena je grad i Tuzla otvorena, ali da iskreno dođu. Kako priča Bučuk, mlade iz drugih gradova je zanimalo kako je Tuzla sačuvala jedinstvo i multietničnost, po čemu je karakteristična i posebna. Oni su me pitali na koji način je Tuzla tako ostala poslije rata multietnička. Tuzla uvijek bila multietnička. Tuzla i danas multietnička. U Tuzli mi ne gledamo ko je ko, nego kakav je ko. I to je prednost Tuzle i rekao sam im da bi ostvarili nešto u, ovom, u svojim mjestima, ovi koji su došli iz Sarajeva, evo imam i čak jednu kolegnicu, jednu djevojku koja je došla iz Visokog. Oni se čude kako je to organizovano u Tuzli. Samo jedinstveno gradska uprava i roditelji i ranjenici. Samo zajedničkim radom, zajedničkim planovima i zajedničkom organizacijom. Tako je i ovo i danas, nakon 27 godina, tako je bilo svih 27 godina. Organizacioni odbor u kome se nalazimo i roditelji, koji se jako puno uvažavamo na tom organizacijom. Naša mišljenja, naši prijedlozi se uvažavaju, ali isto organizacioni odbor grada Tuzle planira svaki i najmanji detalj obilježavanja, dostojanstvenog obilježavanja 25. maja. I evo, i ovo ovdje su mi zamolili da i ja dođem, ja sam došao. Htio sam da ovim mladim ljudima kažem šta je Tuzla i šta se desilo na Kapiji. Sa mladima iz Beograda su bili i aktivisti iz inicijative Mladi za ljudska prava iz Sarajeva. Inicijativa je regionalna organizacija koja se od 2003. godine bori za mir, ljudska prava, istinu i uspostavljanje novih veza među zemljama i ljudima udaljenih ratom. Podstiče u procesu suočavanja sa prošlošću, kontinuiranu saradnju zemalja i ljudi u regionu i edukuju mlade o ratnom nasljeđu.